Raiffeisen banka je podržala i uzela učešće u organizaciji 9. interkatedarskog skupa katedri za menadžment, organizaciju i preduzetništvo Jugoistočne Evrope, koji je prošle sedmice održan na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Sarajevu. Izuzetno smo sretni da smo uspjeli ostvariti saradnju sa Raiffeisen bankom koja je ove godine naš dijamantni sponsor. U tom smislu i na panelu koji je posvećen uspješnim biznis pričama iz regiona, naša gošća će biti gospođa Ivona Zametica iz Raiffeisen banke, glavna ekonomistica. Glavna tematska celina koja je elaborirana ili koja je pokušana da elaborira je 4. industrijska revolucija i menadžment. Znači način na koji 4. industrijska revolucija mijenja način vođenja biznisa i nema nikakve dvojbe da su već vidljivi znakovi promjene načina vođenja biznisa.